Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Broj žrtava trostrukog samoubiljačkog napada na istambulskom aerodromu Ataturk je porastao na 41, dok je 239 osoba povređeno, saopštila je danas Kancelarija guvernera Istambula. Konzul Srbije u Istambulu Zoran Marković rekao je da još nema podataka o eventualno poginulim i ranjenim državljanima Srbije. Marković je precizirao da su članovi srpske odbojkaške reprezentacije dobro, da su evakuisani i smešteni u hotel kao i drugi naši državljani koji su se zatekli na aerodromu. U ime Vlade Republike Srbije i svoje ime porodicama i prijateljima poginulih, kao i vama i Vladi Republike Turske, upućujem iskreno saučešće, a povređenima želim brz oporavak, piše u telegramu saučešća predsjednika Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića. Na osnovu rešenja Uprave za veterinu od 24. juna ove godine, usled naglog pogoršanja epizootiološke situacije u Republici Srbiji, zabranjuje se promet prijemčivih životinja, goveda i javno okupljanje na sajmovima, izložbama, stočnim pijacama i dogonima na području Republike Srbije, a radi sprečavanja širenja naročito opasne zarazne bolesti nodularnog dermatitisa kvrgave kože. Na stočnoj pijaci u Staroj Pazovi zabranjuje se održavanje i trgovina stokom do daljnjeg, stoji u obaveštenju koje je u Radio Televiziju Stara Pazova proslađeno iz Čistoće, a upućeno je iz Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. Iz Novobanovačkog hrama Svetog Vasilija Ostroškog mošti prepodobne Matije Angeline prenete su juče u hram prenosa mošti u Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima. Veliki broj vernika dočekao je mošti svetiteljke i nakon akatista koji je služio vladika Sremski Vasilije uz sasluženje sveštenika namestništva Staropazovačkog celivao mošti uz molitvu za zdravlje i spasenje. Liturgiju mogu vernici i sutra da prisustuju u 9 časova, a u 17 časova će mošti biti ispraćene u Belegiš. Sutra od 8 do 14 časova u Staroj Pazovi na platovu ispred zgrade opštine biće postavljen transfuziološki autobus u okviru redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi. U pitanju je redovna akcija, Jasna Petrović Živković iz Crvenog krsta Stara Pazova pozvala je dobrovoljne davaoce krvi, ali i one koji nameravaju to da postanu, da se odazovu akciji i daju krv. U okviru 20. sportskih igara mladi koje se organizuju širom Srbije, u Staroj Pazovi je danas organizovan turnir u odbojci na kojem je učestvovao veliki broj timova sačinjenih od dece koja već treniraju odbojku, ali i onih koji vole ovaj sport i žele da se u njemu isprobaju. Tehnički organizator turnira koji je održan u hali u ulici Branka Radičevića je odbojkaški klub Jedinstvo, a učestvovalo je 16 ženskih i 5 muških ekipa. Sportske igre mladih promovišu način života koji se temelji na razumevanju, prijateljstvu, solidarnosti i fair playu kao alternativama negativnim trendovima današnjih koji se na izrazit način reflektuju na najmlađu populaciju. U Starim Banovcima u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković juče je počeo tradicionalni ovog puta i međunarodni turnir u šahu Vidovdan 2016. koji organizuje šah klub Banovci Dunav iz naselja Banovci Dunav, a povodom obeležavanja dana mesne zajednice. Turnir je otvorio Miroslav Kopanja, predsjednik Šahovskog saveza Vojvodine, koji je potom povukao i prvi potez u partiji Todorović i Đuza. Na turniru učestvuje 48 šahista, od čega veliki broj mladih. Igra se švajcarski sistem 9 kola, tempo igre je 90 minuta po igraču. Turnir će se završiti 4. jula, nagradni fond je 200.000 dinara. Pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab severoistočni ili promenjivog pravca. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 30 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.